Pozdrav svima, dobrodošli na kanal. Danas ćemo malo više govoriti o opsadi Sarajeva i životu Sarajlija tijekom opsade. Kada spomenemo 90. godine, jedno ime nezaobilazno je u svakom sjećanju, Sarajevo. Grad koji je u ratu postao simbol otpora, ali i najveće žrtve brutalne opsade u modernoj evropskoj historiji. Opsada Sarajeva trajala je 1425 dana duže od opsade Lenjingrada u Drugom svjetskom ratu. Početak rata i prve borbe. Rat u Bosni i Hercegovini službeno je počeo 6. aprila 1992. ali prve ozbiljne borbe u Sarajevu počele su 4. aprila, kada su srpske paravojne snage i Jugoslovenska narodna armija pokušale zauzeti strateške objekte. Građani su tada stali na barikade, snajperi su se već tog dana javili s brda iznad. Već 5. i 6. aprila, snage pod komandom Radovana Karadžića i Ratka Mladića zatvaraju obruč oko Sarajeva. Mostovi, avenije i brda postaju smrtonosne tačke. Od 6. aprila 1992. do 29. februara 1996. Sarajevo je bilo potpuno okruženo. Snajperisti, artiljerija i minobacači svakodnevno su pucali iz okolnih brda, Mojmilo, Trebević, Grbavica, Lukavica. U grad je prosječno padalo oko 300 granata dnevno, a najgori dan bio je 22. juli 1993. čak 3777 granata palo je na grad u jednom danu. Masakri i civilne žrtve. Grad nije branila profesionalna vojska, već obični ljudi, a upravo ti ljudi, civili, postajali su mete. 27. maj 1992. masakr u ulici Vase Miskina, Ferhadija, granata je pogodila ljude u redu za hljeb. 26 ubijenih, više od 100 ranjenih. Ispaljena se položaja vojske Republike Srpske. 1. juni 1993. Dobrinja, dječje igralište. Djeca su igrala fudbal kada je pala granata. 13 djece je poginulo, 133 ranjeno. 5. februar 1994. prvi masakr na Markalama pijaca u centru grada pogođena u podne. 68 mrtvih, 144 ranjena. Granata došla iz pravca srpskih položaja. 28. august 1995. drugi masakr na Markalama, još jedan napad na istu lokaciju. 43 civila ubijena, 75 ranjeno. Ovaj zločin bio je povod za NATO bombardovanje srpskih položaja oko Sarajeva. Snajperska aleja. Ulica Zmaja od Bosne bila je poznata kao Snajperska aleja. Ljudi su trčali između zgrada, štiteći se drvenim pločama i kartonima. Svaki izlazak iz kuće mogao je značiti smrt. Bilans žrtava: 11.541 ubijenih civila u Sarajevu. Među njima 1601 dijete. Desetine hiljada ranjenih, stotine hiljada traumatiziranih. Opsada je završena tek 29. februara 1996. nakon potpisivanja Dejtonskog sporazuma krajem 1995. godine. Sarajevo je preživjelo, ranjeno, ali nikad pokoreno. Danas je Sarajevo grad sjećanja. Njegove ulice, spomenici i ljudi nose ožiljke, ali i ponos.